Projekat Autentični Dunav, najbolje od turizma za posetioce i ekonomiju, realizuje se na području opština Belogradčik i Knjaževac. Partneri u realizaciji su lokalne samouprave, Međunarodno udruženje netaknute prirode iz Beča i nevladina organizacija Asocijacija Autentična Bugarska. Ispunjavamo je projekt koji tu je finansiran od... Realizujemo projekat koji je finansiran sredstvima Evropske unije u okviru programa START, koji je deo Dunavske strategije i ima za cilj sertifikaciju turističke ponude i turističkih potencijala opština Knjaževac i Belogradčik. Projekat traje 9 meseci i kraj je planiran za decembar ove godine. Osnovna pitanja kroz koja se traži odgovor ovim projektom povezana su sa povećanjem konkurentske sposobnosti mikro, malih i srednjih ponuđača turističkih usluga, kroz poboljšanje njihovog pristupa tržištu, sa stalnim usavršavanjem poslovnog procesa, kroz obrazovanje, kvalifikaciju i savjetodavne usluge. U ovoj fazi projekta fokus je na upoznavanju turističkog tržišta, dizajnu i pilot dodatku šeme za sertifikaciju, kao i uvođenju inovativne marketinške strategije. Pažnja je usmerena prvenstveno na male objekte za smeštaj gostiju i vinske podrume, tako da su predstavnici, odnosno vlasnici takvih turističkih potencijala, bili učesnici današnjeg skupa u kući partnerstva.